U regionalnoj privrednoj komori Pomorovskog upravnog okruga održan je skup Dan otvorenih vrata sa Poreskom upravom. Ovom događaju, održanom u Kragujevcu, prisustvovali su zainteresovani privrednici sa teritorije Šumadije i Pomorovlja. Dan otvorenih vrata sa Poreskom upravom Republike Srbije je od izuzetnog značaja za unapređenje poslovnog ambijenta. Ovu aktivnost organizujemo po drugi put u regionalnoj privrednoj komori Kragujevac, a na osnovu sporazuma Privredne komore Srbije i Poreske uprave Republike Srbije. Privrednici i predstavnici knjigovodstvenih agencija su u okviru diskusije bili u prilici da sa predstavnicima Poreske uprave razgovaraju o problemima sa kojima se susreću u poslovanju i da dobiju odgovore na pitanja iz oblasti rada Poreske uprave. Set poreskih propisa je usvojen decembra 2018. godine, a privrednici su bili u prilici da se podrobnije upoznaju sa njihovim izmenama. Ukidanje praga za troškove marketinga, što je izazvalo pozitivne reakcije privrede, ali pored toga naravno ima dosta novih rešenja i kod zakona o porezu na dobit pravnih lica i kod poreza na dohodak građana, doprinose za obavezno socijalno osiguranje i izmenjene su određene rešenje i kod poreza na imovinu. Privredna komora Srbije razmatrala je proteklih meseci predloge i zahteve privrednika koji se odnose na unapređenje poslovnog ambijenta i ocenila da se značajan broj zahteva privrednika Pomorovskog upravnog okruga odnosio na rad poreskih organa. Tokom 2018. godine Privredna komora Srbije organizovala je sastanke sa sličnim temama u 7 gradova i opština. Ove godine ovo je 4. grad u kojima se održava ovaj skup. Nastavljamo dalje, naravno, saradnju i ovo je izuzetno dobar, da kažem, dijalog između poslovne zajednice i poreske uprave. Poreske uprave koja je doskoro važila za jednu rigidnu instituciju, zatvoren sistem, sada se otvorila ka privredi i na ovaj način, kroz određene diskusije, mogu da se prevaziđu određeni problemi u praksi. Privrednici su bili u prilici i da pripreme svoja pitanja kako bi predstavnici poreske uprave imali dovoljno vremena da sagledaju eventualno kompleksna probleme ili kompleksna pitanja kako bi pripremili odgovore za ovaj skup, a naravno ovo će biti sjajna prilika da i na samom skupu privrednici postave pitanje. Ukoliko ne budu dobili naravno odgovore na samom skupu, bit će prilike i dobit će odgovor tokom narednih dana. Direktor regionalne privredne komore u Kragujevcu Predrag Lučić zaključio je kako u ovoj ustanovi intenzivno rade na pripremi organizacije skupa u Paraćinu. Na njemu će se govoriti o privrednom ambijentu u našoj opštini, obzirom na to da je Paraćin jedna od tri opštine u Pomoravlju koje ostvaruju privredni deficit.